Ovo je poštena Banja Luka, a ovdje će 2. oktobra da bude završena jedna stranica istorije, poručio je sa večerašnje konvencije čovjek koga su kao kandidata za gradonačelnika došli da podrže brojni Banja Lučani. Oprostit ćemo im dugove koje nam ostavljaju, ali im nećemo oprostiti kako su ih sticali, poručuje Dragan Čavić svojim političkim protivnicima. 2. oktobra daćemo onima koji se bave zakonom da se bave njima, a mi ćemo se baviti problemima grada jer to znamo. Jer mi ne želimo više da živimo u stanju fatamorgane i iluzija. Može Mile da voli svoje laktaše. I ja mu to ne zamjerim, ali mora da zna, ja jednako volim svoju Banja Luku. I ja neću ići u laktaše da uzimam za Banja Luku, ali neću dati iz Banja Luke da uzimaju za laktaše. Brojnim aplauzima ispraćeni su i Čavićevi politički saveznici koji ga srdačno podržavaju, a među njima i lider SDS-a Mladen Bosić, koji vjeruje da će pobjeda Čavića u Banja Luci biti i pobjeda u cijeloj Srpskoj. Ako Čava, a da će Bog pobjedi 2. oktobra, pada režim u Republici Srpskoj, dolazi zora u Banja Luci, a Boga mi i sunce da ogrije čitavu Republiku Srpsku, jer gdje god dođem, svi pitaju, u redu je, ali bez promjena u Banja Luci ne možemo ništa napraviti. Prije 2 godine bio sam na Draganovom mjestu i pobjedio. Uvjeren sam da će i Dragan nakon ovih izbora pobjediti da dobijamo novog gradonačelnika. Zašto? Zato što je Dragan čovjek koji poznaje ovaj grad, koji sa njim živi dugo godina. Mi na ovim izborima biramo čovjeka koji će od Banja Luke, koju su doveli do malograđanštine, napraviti grad. A to može samo Dragan Čavić. A ja sa ovog mjesta hoću da kažem, Banja Luka se pita i Banja Luka je odlučila, pobjedit će Dragan Čavić i ovi časni i pošteni ljudi koji se nalazi ispred vas. Na večerašnjoj konvenciji Saveza za promjene obratili su se i nosioci lista stranaka ovog Saveza za odbornike u Skupštini grada. Dvorana Obilićevo bila je pretjesna da primi sve Banja Lučane koji su došli, a narednih mjesec dana slijedi veliki posao, uvjeriti građane da izađu na izbore i baš za njih i glasaju.